Nakon teškog ubistva koje se u martu ove godine dogodilo u Palama, Centar javne bezbjednosti Istočno Sarajevo zajedno sa lokalnom zajednicom preduzeo je preventivne represivne mjere koje su se prvenstveno odnosile na kontrolu rada ugostiteljskih objekata, kaže načelnik centra Radenko Vasiljević i dodaje da su ove aktivnosti dale rezultate. Moram reći da je za prvih 6 mjeseci zbog ovakve aktivnosti došlo do drastičnog smanjenja broja prekršaja javnog reda i mira, odnosno došlo je do smanjenja ovih prekršaja 47%. Dakle, ove aktivnosti su dale određene rezultate, svakako da na određenom trenutku nisu bile popularne, ali su bile neophodne. U prvih 6 mjeseci ove godine na području centra smanjen je ukupan broj krivičnih djela iz oblasti kriminaliteta za oko 3%. Ukupna rasvjetljenost krivičnih djela iznosi 78,2%, a nadležnim tužilaštvima podneseno je 413 izvještaja protiv 431 lica. Od krivičnih djela sa najvećim stepenom društvene opasnosti registrovana su 2 krivična djela teško ubistvo i 1 krivično djelo teško ubistvo u pokušaju, sva 3 krivična djela su rasvjetljena i desila se na području opštine Pale. 39 krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta nadležnom tužilaštvima prijavljeno je 35 lica, pričinjena ukupna materijalna šteta je 925.000 konvertibilnih maraka, a protivpravna imovinska korist je 158.000 KMO. Popović dodaje da su radnici sektora kriminalističke policije u izvještajnom periodu ostvarili značajne rezultate i u oblasti sprečavanja nedozvoljenog prometa i proizvodnje opojnih droga. U različitim akcijama ukupno je zaplijenjeno oko 420 grama heroina, kao i određena količina marihuane i spida.